Gospode beskrajne dobrote, ja, Sveta Petka, dolazim danas u Tvoje ime, u ovu svetu božićnu noć, da se pomolim za ovu porodicu koja traži Tvoje prisustvo, Tvoju svetlost i Tvoj mir. Gospode, u ovom vremenu kada slavimo rođenje Tvoga Sina, Isusa Hrista, molim Te. Izlijte na ovaj dom blagoslove koje si doneo svetu u toj skromnoj jaslama. Neka jednostavnost i ljubav koja okružuje prvi Božić postane suština ovog doma, tako da uvek može biti mesto dobrodošlice, vere i harmonije. Na ovaj Božić nade slušajte moj glas. Vidim Tvoje radosti, ali također vidim bolove koje nosiš u tišini. Božić nije samo vreme slavlja, već vreme obnove, otvaranja srca čudu Božjeg prisustva u vašim životima. Dozvolite ovoj svetlosti da uđe, izleči i transformiše. O Bože, došao sam da plačem za svaku osobu u ovoj porodici. Neka roditelji budu ojačani u svojim misijama da vode sa ljubavlju. Neka se deca osjećaju bezbedno, voljeno i pokriveno Tvojom zaštitom. Neka oni koji su daleko ili daleko pronađu za Božić put povratka, pomirenja i zagrljaja. Gospode, preklinjem vas. Dodirni emocionalne rane koje mogu postojati ovdje. Božić je vreme isceljenja, opraštanja, obnove. Neka svako srce u ovoj kući bude oslobođeno tuge, ljutnje i nagomilanog bola. Neka ljubav, kao i Hristova ljubav prema nama, vlada nad svima, ujedinjujući ih kao nikada ranije. Vidim molitve koje ste napravili, potrebe koje ste dali Bogu. Znam da postoje tihi zahtevi, želje koje se ponekad čine nemogućim. Ali znajte da je Božić vreme nemogućeg, izvanrednog. Ako nam je Bog dao svog Sina, najveći od svih darova, šta drugo neće učiniti za one koji ga vole? O Gospode, šaljem Ti ovaj božićni vapaj, obnovi veru ove porodice, umnoži blagoslove na njihovom stolu i učini da svako od njih osjeti večeras Tvoju obavijajuću ljubav. Neka nijedno srce ne bude samo, neka se nijedna duša ne osjeća napušteno. Neka vaše prisustvo bude najveći dar koji mogu da dobiju. I dok se okupljaju, o Oče, blagoslovi svaki trenutak radosti i slavlja. Neka smeh i zagrljaji budu obilniji od bilo kog materijalnog dobra. Neka ovaj Božić bude zapamćen ne po stvarima, već po Tvojoj milosti i jedinstvu koje si im dao. Dok se molimo, zamislite svetlost neba kako se spušta na vaš dom, kao zvezda koja je sijala u noći Vitlejemu. Ova svetlost ne samo da osvetljava, već i greje, leči i jača. Neka ostane sa vama ne samo večeras, već i u svim danima koji dolaze. Gospode, neka duh Božića transformiše ovu kuću u svetilište ljubavi i zahvalnosti. Neka nauče da se oslanjaju jedni na druge, da vide lepotu u malim stvarima i da budu odraz Tvoje ljubavi prema onima koji im se nađu na putu. Zapamtite, Božić nije samo datum, već pozivnica. Poziv da otvorimo srca i pustimo Hrista da se rodi u njima, donoseći mir, radost i nadu koja nikada ne bledi. Prihvatite ovaj poziv i dozvolite da vaš dom bude živo svedočanstvo božanske dobrote. O, Gospode nebeski, još uvek stojim u molitvi za ovaj dom, jer znam da je Tvoja milost neiscrpna i Božić je vreme kada se vrata neba otvaraju sve šire da izliju blagoslove na Tvoju decu. Ljubljeni Oče, molim se sada za male nade koje prebivaju u srcima ove porodice. Neka se svaki uspavani san probudi u ovoj svetoj noći. Neka svaki strah bude raspršen svetlošću Tvog obećanja. Božić nije samo sećanje, Gospode, već ponovno rođenje, prilika da se počne iznova pod Tvojim vođstvom i Tvojim mirom. Gospode, dodirni decu ovog doma sa radošću koju samo Ti možeš dati. Neka odrastaju pod Tvojom zaštitom, obavijeni ljubavlju svojih roditelja i sigurnošću da je dete Isus, čiji dolazak slavimo, najveći dokaz da nikada nisu sami. Neka se ova ljubav koja je došla na svet u obliku bebe manifestuje i u vašoj nevinosti, u vašoj radosti i u vašoj jednostavnoj i čistoj veri. O nebeski Oče, obrati se i onima koji se danas osjećaju daleko, čak i usred slavlja. Uvek postoji neko ko nosi u tišini svoje borbe i tuge, koji možda neće biti u stanju da u potpunosti osjeti mir Božića. Dotakni sada ova srca, Gospode,
kao što si te noći dodirnuo pastire, objavljujući im radosnu vest svetlošću koja je raspršila svu tamu. Božić je vreme ispunjenih obećanja. Bog je obećao spasitelja i on je došao. Baš kao što je ovo obećanje ispunjeno, svi ostali koje je Bog stvorio za vas će također biti ispunjeni. Verujte u ovo božansko vreme, jer onaj koji je došao da vas spasi neće napustiti u vašim svakodnevnim potrebama. Gospode, molim te da nastaviš da pokrivaš ovaj dom tvojom zaštitnom svetlošću. Neka zidovi ove kuće budu čvrsti, ne samo protiv vetrova sveta, već i protiv svega što pokušava da donese neslogu ili beznađe. Neka jedinstvo ove porodice bude kao ponizne jasle, jednostavno, ali puno tvoje slave. I tebi, večni Bože, preklinjem te. Blagoslovi svaki zagrljaj, svaku lepu reč, svaki gest ljubavi koji ova porodica deli ovog Božića. Neka se sete da su ove jednostavne stvari one koje su zaista bitne, oni su pravi odraz ljubavi koju je Isus došao da nauči. Čak i kao Božić svetla osvetljavaju svoj dom. Zapamtite da postoji veća svetlost koja nikada ne izlazi. Svetlost Hristova. Dozvolite mu da vodi svoje korake, osvetli svoje izbore i ostati osvetljen u svojim srcima, čak i kada je Božić prošao. Oče dobrote, dok Božićna zvona zvone, molim te da melodija ove proslave dopre i do srca onih koji su, čak i izdaleka, deo ove porodice. Neka se svaki član, gde god da nalazi, osjeća obavijen ljubavlju koja prevazilazi udaljenosti. Ljubavlju koja može doći samo od tebe. Neka ova porodica bude ujedinjena u duhu, čak i ako su ih životne okolnosti fizički razdvojile. Gospode, molim te sada za one koji se suočavaju sa teškoćama u ovom vremenu kada radost treba da bude u izobilju. Znam da Božić može da donese čežnju, gubitke i bolove koji su izgledali uspavani. Uteši, Oče, srca koja plaču, obrišite svaku suzu i pretvorite tugu u slatki podsjetnik na tvoje obećanje večnog života. Božić nije samo o onome što možemo da vidimo i dodirnemo, ali o tome šta možemo da osetimo i verujemo. Verujte da je ovo vreme da dozvolite Hristu da uđe dublje u vaša srca, donoseći sa sobom sigurnost da život vode Božje ruke, koje nikada ne prave greške. O Gospode, i ja dolazim k tebi, da te zamolim da umnožiš radost u ovom domu. Neka bude toliko velika da se prelije dopirući do komšija, prijatelja, pa čak i onih koji su na margini. Neka ovaj dom bude kao vitlejemska zvezda, obasjavajući živote onih koji mu se nađu na putu. I, Oče, ne zaboravi one koji se danas suočavaju sa finansijskim, zdravstvenim ili emocionalnim poteškoćama. Mnogi, Gospode, gledaju na Božić teška srca, osjećajući da im nešto nedostaje. To im pokazuje da, iznad svega, Božić je o onome što smo stekli u Hristu. Najveći dar, beskrajna ljubav koja nam je data. Dok slavite večeras, ne zaboravite da uključite zahvalnost u svoje molitve. Zahvalite se za male stvari, za blagoslove koji često prolaze nezapaženo. Vazduh koji udišu, toplina njihovih domova, zvuk glasa njihovih najmilijih, sve su to odrazi božanske dobrote. Gospode, učini ovaj Božić prekretnicom u životu ove porodice. Neka dožive novo vreme, puno čuda, puno odgovora i puno obnove. Neka se dete Isus rodi ne samo u jaslama vaših domova, već i u jaslama vaših srca. Ljubljeni Oče, dok ti vapim, zamišljam sveti trenutak rođenja tvoga sina, Isusa. Trenutak tišine i slave, gde je poniznost jaslica postala centar univerzuma. Gospode, učini ovaj dom kao i jasle, mesto gde tvoja slava može da prebiva, gde ljubav cveta i nada se nikada ne gubi. Molim te, Gospode, da udahneš duh Božića nad ovim domom. Neka bude prisutan ne samo u privremenim ukrasima ili svetlima, već u svakom gestu dobrote, u svakom iskrenom osmehu, u svakom činu opraštanja koji ujedinjuje podeljena srca. Neka Božić bude istina življena i osjećana, odraz tvog večnog obećanja. O, Oče, dotakni srca onih koji su danas prisutni za stolom, ali i onih koji iz nekog razloga nisu mogli biti tamo. Okupi, Gospode, one koji su se izgubili na putu, bilo zbog udaljenosti, neslaganja ili životnih izazova.
Neka Božić bude most koji obnavlja veze i zbližava duše. Draga djeco, dok slavite ovaj dan, zapamtite da pravi dar Božića nije u paketima i lukovima, već u daru koji smo primili od Boga. Šanse da živimo, da volimo i da budemo voljeni. Proslavite ovu noć sa lakim srcem, znajući da je najveće blago koje imate je prisustvo Boga u vašim životima. Gospode, šaljem ti poseban zahtev za one koji se suočavaju sa usamljenošću ovog Božića. Toliko duša, o Oče, osjećaju zaboravljeno večeras. Dozvoli svetlosti tvog Sina da dopre do ovih života, donoseći utehu i sigurnost da nikada nismo sami kada živimo pod tvojom milošću. Neka ova porodica, Gospode, bude iskorišćena kao kanal tvoje dobrote. Neka vaše reči i postupci inspirišu druge da šire radost Božića, kao i gde je tuga, neka donesu utehu. Tamo gde je potrebno, oni će vam pomoći. Učinite ovaj dom živim svedočanstvom da je Božić pre svega ljubav u akciji. Kako Božić napreduje, držite svoje molitve gori kao sveće pred oltarom Božijim. Pitajte u veri, zahvalite iskreno i živite sa sigurnošću da Hristos, čiji dolazak slavimo, hoda sa vama u svakom trenutku. Gospode, obavi ovaj dom tvojom svetlošću, svetlošću koja ne samo da osvetljava već i preobražava. Neka pročisti sve što treba da se obnovi, neka zagreje hladna srca, neka obnovi snagu onima koji su umorni. Učinite ovaj Božić prekretnicom transformacije, početkom novog vremena punog milosti i punoće. O Gospode, koji si obasjao svet sjajem Vitlejemske zvezde, ja, Sveta Petka, i dalje vapim za ovom porodicom, da bi svetlost tog istog nebeskog čuda vodila njihove korake, danas i uvek. Neka Božić, Gospode, ne bude samo vreme slavlja, već i poziv na stalnu obnovu vaših srca i života. Ljubljeni Oče, usred pesama i svetla koja okružuju ovu noć, molim da tvoj mir bude kao meki plašt nad ovim domom. Neka svaka reč razmenjena između onih koji ovdje žive bude odraz tvoje ljubavi. Neka nijedan sukob, nikakva šteta, bez sumnje ne ugasi plamen jedinstva koji ti želiš za ovu kuću. O Bože, još jednom molim za one koji danas slave u tišini, noseći u svojim grudima čežnje ili teškoće koje ne mogu da podele. Pokaži im, Gospode, da je Božić dokaz da si sa nama, čak i u najskromnijim i najizazovnijim okolnostima. Neka nađu utehu u gledanju tvog Sina, koji je rođen na tako jednostavnom mestu, ali je svetu doneo najveće bogatstvo koje smo mogli imati. Dok pokloni i obilni stolovi mogu doneti trenutke radosti, uvek zapamtite najveći dar koji je dostupan svima. Božja bezuslovna ljubav. Ovaj poklon nikada ne ponestane, nikada se ne izgubi i može se deliti beskrajno. Neka to bude najveće blago koje se čuva u vašim srcima. Gospode, učini ovaj Božić otvorenim vratima za velikodušnost i uzajamnu brigu. Neka ova porodica pogleda oko sebe i vidi potrebe onih koji imaju manje. Neka njihove ruke budu ispružene ne samo da primaju, već i da prinose kao oruđe tvoje milosti u svetu. Oče, pretvori svaki kutak ovog doma u prostor svetlosti i mira. Neka čak i brige ili izazovi sa kojima se još treba suočiti budu položeni pred tvoje noge večeras, sa poverenjem da je Bog koji je poslao svog Sina na svet isti onaj koji brine o svakom detalju svog života. Voljena deco, Božić je prilika da počnete iz početka. Dozvolite da večeras bude početak novog poglavlja, gde vera vodi vaše korake, gde je zahvalnost konstantna i gde je ljubav uvek veća od bilo koje prepreke. O Gospode, još uvek vapim za ovom kućom, jer znam da se ti nikada ne umoriš od slušanja vapaja svoje dece. Nastavite da radite u ovoj porodici, donoseći neočekivana čuda, obnavljajući veze, umnožavajući blagoslove. Neka Božić bude početak vremena duhovnog, emocionalnog i materijalnog obilja. I tako, ostajem u molitvi, jer tvoj rad je neprekidan, a Božić je živo obećanje da nas tvoja ljubav nikada ne napušta. Neka ova porodica uvek hoda pod tvojim svetlom, pronalazeći u tebi snagu i nadu za svaki novi dan. Gospode, dok sam još pred tobom, ja, Sveta Petka, zatvaram ovu molitvu srcem punim nade i ljubavi prema ovoj porodici.
Molim se, Gospode, da ova božićna noć bude zapamćena kao znak Tvog prisustva u njihovim životima. Neka osjete Tvoj mir u malim detaljima, neka ih Tvoja svetlost prati na svakom koraku i neka ih Tvoja milost obavija danas i zauvek. Voljena deco, neka Božić bude više od datuma. Neka to bude poziv da održite veru, jedinstvo i ljubav živom u svojim životima, čak i u najtežim danima. Dozvolite duhu ove noći da vas vodi, inspiriše i stalno obnavlja. Želim svakom od vas, svim srcem, Božić pun blagoslova, dragocenih trenutaka sa onima koje volite i izvesnosti da Bog hoda uz vašu porodicu. Neka zvezde koje obasjavaju ovu svetu noć sijaju u vašim srcima, obnavljajući nadu i jačajući veze koje vas ujedinjuju. Sada, dragi naši, molim da se ova molitva podeli. Ako je dotaknuo svoje srce, nosi ga napred, tako da i druge porodice mogu da osete utehu i ljubav Božiju ovog Božića. Podelite ovaj trenutak vere i nade sa onima kojima je potrebna svetlost na njihovim putevima. Neka dete Isus blagoslovi vaš dom mirom, radošću i prosperitetom. I neka vam bude srećan Božić, pun Božje milosti i izvesnosti da najbolje tek dolazi.